Ono čime se Zlatiborski ekoagrar najviše ponosi je otvaranje mini mlekare u Krivoj Reci, koja je startovala sa radom pre godinu dana. Za to vreme uspešno se pozicionirala na tržištu Zlatiborskog okruga, tako da se zbog velikog interesovanja od septembra planira proširenje plasmana proizvoda van teritorije okruga, odnosno na veće gradske centre. Većina hotela i restorana, ugostiteljskih objekata na Zlatiboru snabdevena je našim sirom i kajmakom. Mi možemo reći da su zaista kritike najpozitivnije moguće, što od samih saradnika, odnosno kooperanata, koji su zadovoljni cenom, što od kupaca sira i kajmaka, pa sve do onih krajnjih potrošača koji neretko pitaju ko je proizvođač i raspituju se gdje mogu kupiti ovaj sir i kajmak. O uspešnosti poslovanja svedoči i podatak da je Ekoagrar isplatio sve subvencije iz 2017. godine, i to pre početka prijema zahteva za 2018. godinu. Gazdinstva podnose zahteve po programu za 2018. godinu, za sada sve, uprkos nekim izmenama koje su bile na dosadašnje programe, teče po planu i nadamo se da će se u narednim mesecima realizovati kako je i planirano. Ekoagrar je u prethodnom periodu organizovao brojne manifestacije, nastupao na sajmovima i trudio se da na najbolji mogući način predstavi lokalne proizvođače. Ono što je izuzetno značajno za Ekoagrar, mi smo realizovali veći broj projekata u prethodnom periodu koji su se odnosili pre svega na zapošljavanje mladih, na uključivanje, ali i na osavremenjavanje poljoprivredne proizvodnje kroz saradnju sa stručnim i naučnim institutima, i paralelno sa tim konkurisali smo na mnogobrojne projekte na koje očekujemo rezultate konkursa u nekom narednom periodu, i verujem na osnovu onoga što smo planirali da imamo čemu da se nadamo. Zadovoljan dosadašnjim uspehom poslovanja Ekoagrara, Vladimir Bojović ističe da će tim mladih ljudi koji vode Ekoagrar raditi još intenzivnije, te da se od njih tek može očekivati još projekata i još značajnijih rezultata.